U jesenjoj šemi televizije BIR gledat ćete inspirativne životne priče poznatih osoba na putu do uspjeha u emisiji Između redova. U emisiji Zapis o zemlji govorimo o najznačajnijim periodima u historiji Bosne i Hercegovine. Uvijek aktuelno. Emisija koja se bavi aktuelnim društvenim, političkim i ekonomskim temama. Kulturno-historijska nasljeđa Bosne i Hercegovine predstavljamo u emisiji Nacionalno blago. Pokrenimo sve je zabavna emisija u kojoj predstavljamo najbolje učenike, studente i mlade talente. A u aktuelnostima donosimo vijesti iz džemata, medžlisa i muftistaba islamske zajednice.